Onda dobar dan, ja sam Tijana Vučić, naučni saradnik na katedri za morfologiju, sistematiku i filogeniju životinja Biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu. I prije svega žela bih da iskoristim ovu priliku da dragim koleginicima i kolegama s Instituta za biološke istraživanja Siniša Stanković čestitam dan instituta i da se zahvalim na pozivu i prilici da učestvujem u ovom obeležavanju. Tokom 2017. i 2018. godine bila sam angažovana kao prvo kao istraživač pripravnika, zatim istraživač saradnik na Odeljenju za evolucionu biologiju, gde sam i uradila eksperimentalni deo doktorske disertacije koja je odbranjena u septembru 2019. godine pod mentorstvom profesorke Ane Ivanović sa Biološkog fakulteta i Milene Cvijanović, više naučne saradnice Odeljenja za evolucionu biologiju. Danas ću vam upravo i predstaviti ukratko, hibridizacioni eksperiment koji je započet kao deo moje doktorske disertacije, a i dalje se nastavlja evo već 5 godina za redom u prostorijama Instituta za biološka istraživanja. Prvo ću vam nešto kratko ispričati o velikim mrmoljcima, zatim ću vam predstaviti neke od rezultata proistekli iz moje teze iz ovog eksperimenta i uputiti vas u buduće istraživanja koje su direktno proistekle iz ovog hibridizacionog eksperimenta. Dakle, tema ovog današnjeg kratkog izlaganja bila bi eksperimentalne hibridne zone veliki mrmoljci. Veliki mrmoljci jesu repatere vodozemci iz roda Triturus koji naseljavaju gotovo čitavu Evropu i određene dijelove Azije. Ono što je za njih karakteristično jeste da u tim kontaktnim zonama vrlo često dolazi do hibridizacije i da su hibridne zone uglavnom uske. Na području Balkanskog poluostrava i Srbije susreću se 4 vrste velikih mrmoljaka, Dobrogikus cristatus, Macedonicus i Ion Bureši, i sve ove vrste međusobno hibridizuju. Međutim, najinteresantniji je slučaj hibridizacije Macedonicus i Ion Bureši. Naime, Macedonicus je širici, pretpostavlja se da je Macedonicus širici svoj areal, presekao areal Ion Bureši, tako da se današnji areal ove vrste deli na severnu enklavu koja je potpuno izolovana od ostatka jugoistočnog ostatka areala. Na području centralne Srbije jedinke velikih mrmoljaka imaju pretežno jedernu DNK pretežno Macedonicus, a mitohondrijsku DNK sve jedinke imaju mitohondrijsku DNK Triturus ion bureši. Upravo se mitohondrijska DNK Triturus ion bureši smatra genomskim otiskom pređašnjeg areala ove vrste. Takođe, u jugoistočnoj Srbiji, u okolini Pirota, potvrđene su hibridne populacije, hibridne FN populacije koje su nastale dugogodišnjim višegeneracijskim međusobnim ukrštanjem hibrida i povratnim ukrštanjem sa roditeljskim vrstama. Kako bismo objasnili ovaj specifičan scenariju zamena areala vrsta hibridizacije i asimetrične progresije, postavili smo eksperimentalnu hibridnu zonu, odnosno započeli smo hibridizacioni eksperiment. U suštini vratili smo se na sam početak, na inicijalni kontakt dve vrste, da bismo mogli da odredimo parametre koji su doprinjeli formiranju i održavanju hibridne zone, uključujući ekspanziju Macedonicus, zamenu areala vrste, asimetričnu introgresiju i mamburešme mitohondrijske DNK. Drugi cilj ovog eksperimenta bilo je utvrđivanje utjecaja hibridizacije na viabilitet, morfološku variabilnost i stabilnost razvića velikih mrmoljaka. Da bi sve ovo bilo moguće, prvobitno su životinje iz prirodne populacije, adultne jedinke Macedonicus i Ion Bureši, prenete u laboratoriju, gde su dalje odgajane. I prvobitni dizajn eksperimenta podrazumijevao je 4 ukreštanja. To su Macedonicus ženke sa Macedonicus mužjacima, Ion Bureši ženke i mužjaci, zatim Macedonicus ženke sa Ion Bureši mužjacima i obrnuto Ion Bureši ženke sa Macedonicus mužjacima, da bismo dobili 4 grupe potomaka. Macedonicus, Ion Bureši, F1 Macedonicus hibrida, odnosno hibrida koji je sa Macedonicus mitohondrijskom DNK i F1 hibrida sa Ion Bureši mitohondrijskom DNK. Ova ukrštanja odvijala su se i još uvek se odvijaju u dvorištu Instituta za biološka istraživanja u ovim našim veštačkim barama, odnosno malim kontaktnim i hibridnim zonama koje su postavljene u velikim plastičnim kacama. Jedna od karakteristika velikih mrmoljaka je upravo njihov karakterističan svadbeni ples, odnosno ritualno odvaranje. Mužici se tokom sezone paranja odlikuju kožnim
naborom, ne jednim kožnim naborom koji se takozvanom krestom, zbog koje je cijela grupa dobila naziv veliki krestasti mrmoljci. Dakle, mužjaci se tokom sezone parenja udvaraju ženkama pokazujući određene obrasce ponašanja i ostavljajući svoju spermatoforu na podlozi. U stvari, cijela svrha tog udvaranja jeste da navedu ženku da prikupi njihovu spermatoforu u svoju kloaku. Nakon prikupljanja spermatofore, oplođaju unutrašnje i ženke počinju da polažu jaja tako što ih pojedinačno pakuju faktički u listove podvodne vegetacije. U eksperimentalnim uslovima za polaganje jaja obezbedili smo im plastične dračice koje su providne i omogućavaju da se lako uoči nova polažena jaja. Kada su ženke počinjale da polažu jaja u kacama, premještali bismo ih u laboratoriju, u odvojene akvarijume, kako bismo mogli da ispratimo potomstvo svake majke pojedinačno. Jaje su se dalje i embrioni razvijali u petri šoljama sa deflorisanom vodom. I još jedna od važnih karakteristika velikih mrmoljaka jeste da su njihova jaja, odnosno vitelus, se nalazi u zaštitnoj opni koja je mukozna i providna, što omogućava da se relativno lako isprati razviće, odnosno različiti stupnjevi razvića. Kada se larve formiraju, one se izvaljuju iz te zaštitne opne i dalje larveno razviće smo pratili tako što smo larve odvajali u posebne plastične kutije. Dakle, pratili smo larveno razviće od samog izvaljivanja zaštitnih opni preko različitih larvenih stupnjeva, metamorfoze i do dostizanja polne zrelosti. Ono što nas je prvo zanimalo jesu reproduktivne karakteristike roditeljskih vrsta, odnosno htjeli smo da vidimo da li postoje neke razlike u broju i veličini položenih jaja i u samoj dinamici položenih jaja. Tako da smo pratili ukupan broj položenih jaja, jaja smo redovno fotografisali i merili da bismo utvrdili razlike u veličini i pratili smo dinamiku polaganja. Za sve četiri grupe, ove eksperimentalne grupe koje smo dobili, dakle imam bureši macedonikus, F1 hibride imam bureši mitokondrijska DNK i F1 hibride macedonikus mitokondrijska DNK. Zanimalo nas je da li postoje neke razlike u ranim karakteristikama životne istorije, u karakteristikama rane životne istorije, odnosno da li postoje razlika u broju jaja koje se ne razvijaju, u broju embriona koje se ne razvijaju i da li postoje razlika u stopi izvaljivanja larve. Tokom larvenog razvića također smo pratili prosječnu hronološku starost larvi na ispitivanim ontogenetskim stupnjevima, na određenim stupnjevima koje smo odebrali, dakle od samog izvaljivanja, od prvih larvenih stupnjeva, preko ranih larvenih stupnjeva, središnjih i kasnih, pa do metamorfoze. Pratili smo i utjecaj hibridizacije na morfološku varijabilnost, na primjeru repa mrmoljaka, larvi mrmoljaka i promjene oblika glave velikih mrmoljaka, larvi velikih mrmoljaka. Koristeći metode geometrijske morfometrije, odredili smo razlike u obliku i veličini samog repa i također smo odredili, ispitivali smo određene kvalitativne osobine repa i odredili razlike među vrstama i njihovim hibridima. Promjena oblika glave tokom mutagenije pratili smo na određenih 5 stupnjeva tokom larvalnog razvića i na stupnje nakon metamorfoze. Rekonstruirali smo mutagenetske putanje. Zanimalo nas je kako hibridizacija utječe na morfološku varijabilnost, odnosno u kom trenutku se ove dvije vrste razdvajaju tokom larvalnog razvića i u kom trenutku se hibridi razdvajaju, odnosno uopšte da li se razdvajaju. I također smo ispitivali, odnosno testirali evolucionne hipoteze, različite evolucionne hipoteze. Jedna od hipoteza koju smo testirali jeste da bi bilo očekivano da se nakon metamorfoze juvenilci međusobno manje razlikuju i unutar grupa, unutar vrsta i između vrsta u odnosu na razlike tokom larvenog razvića. Međutim,
kada smo uporedili ove obrasce promjena oblika glave tokom ontogenije i ontogenetske trajektorije, utvrdili smo da zapravo posle metamorfoze dolazi do najvećeg razdvajanja među vrstama, odnosno da su vrste njihove hibridi najviše razlikuju posle metamorfoze, što je verovatno u vezi sa promjenom načina života i susretanjem sa novom, sa novim staništem. Kako smo nakon prve faze eksperimenta dobili F1 hibride, potomstvo, sa Macedonicus i Ivan Bureši mitohondrijskom DNK, dakle dobili smo prvobitno jaja koje su se onda dalje razvijala, embrioni su se dalje razvijali, izvaljivali su se larve i nakon dve godine, otprilike dve godine, odnosno posle druge hibernacije, postali su polno zreli i jedni i drugi hibridi i nakon dve godine uključivali smo ih u dalje eksperimentalne ukrštanja. Dakle, od početne četiri ukrštanja došli smo do 16 ukrštanja, ukrštajući hibride međusobno i povratnim ukrštanjima sa roditeljskim vrstama i ovaj eksperiment, odnosno ova faza eksperimenta se još uvek odvija. Pored ovih prvobitnih ciljeva istraživanja i samih ciljeva eksperimenta, tokom eksperimenta nametnule su se nove ideje i novi pravci istraživanja. Jedan od tih pravaca jeste sa koleginicom Majom Duković sa Odeljenja za evolucionu biologiju. Gledali smo kako se razlikuje oblik glave i osifikacione sekvence u slučaju promenjene koncentracije hormona štitne žlezde. Inače su hormoni štitne žlezde veoma važni za razviće vodozemaca, posebno u periodu metamorfoze. Zatim sa kolegama sa Odeljenja za fiziologiju smo još 2017. godine započeli istraživanja antioksidativnog odgovora, odnosno razlika u ovom odgovoru između vrste njihovih hibrida i onda smo dodatno još ispitivali kako se ovaj antioksidativni odgovor menja u različitim uslovima, kao što su različita temperatura, gladovanje ili prisustvo ili odsustvo skrovišta na staništu. Sa kolegama sa citologije smo započeli istraživanja, morfološka anatomska istraživanja. Pre svega nas interesuje morfologija štitne žlezde i njene promjene tokom ontogenije, s obzirom kao što sam već rekla da su hormone štitne žlezde veoma važne za razvoj vodozemaca, posebno tokom metamorfoze. Sa kolegama iz Holandije, pre svega Benom Wielström i njegovim timom, uključeni smo u ERC projekat koji se bavi otkrivanjem evolucije balastnog letalnog sistema. 50% mrmoljaka, odnosno embriona mrmoljaka tokom embrionskog razvića prestaje sa razvićem i umire, tako da, odnosno svih homozigoti, tako da se samo oko 50% zapravo larvi izvaljuje. I kolega Ben Wielström sa njegovim timom pokušava da otkrije genomsku osnovu održavanja ovog balansnog letalnog sistema kod mrmoljaka na materijalu dobijenom u hibridizacijenom eksperimentu u laboratoriju. Tokom 2019. godine boravila sam mjesec dana u Holandiji u Naturalis centru za biodiverzitet i također zajedno sa kolegom Benom Wielström iz Holandije pokušali smo da koristeći mikro CT skenere visoke rezolucije rekonstruišemo 3D modele embriona, što je na kraju bilo uspešno, tako da nam je jedan od budućih planova istraživanja jeste morfološke promjene tokom embrionskog razvića sa posebnim osvrtom na promjene koje su posljedica morfološke promjene koje su posljedica balansnog letalnog sindroma. Na kraju, ovo je ovako bilo jedno ukratko brzinsko predstavljanje eksperimente i žela bih na kraju da se zahvalim mojim mentorkama Ani Ivanović i Milene Cvijanović, kako je ovaj eksperiment zapravo započet kao deo doktorske disertacije. Zatim bih se zahvalila mojim dragim koleginicama Tanji Vukov, Nataši Tomašević-Kolarov i Maji Ajduković, Odeljenja za evolucionu biologiju, koje su učestvovali u ovom eksperimentu, kao i koleginicama Sonji Nikolić i Margarete Lakošić sa Biološkog fakulteta. Veliko hvala kolegama i koleginicama sa Odeljenja za evolucionu biologiju, s obzirom da je ovaj eksperiment bio
još uvek je vrlo dugo trajan, njihova podrška i pomoć u svakom segmentu mi je vrlo značila. Hvala kolegama sa Odeljenja za fiziologiju i Odeljenja za citologiju na novim idejama i budućim istraživanjima i na dosadašnjoj vrlo uspešnoj saradnji. Takođe, veliku zahvalnost dugujemo studentima biološkog fakulteta, master studentu Nikoli Bajleru koji je bio uključen u eksperiment i velikom, zaista broju studenta koji su učestvovali u eksperimentu kao volonteri ili su, je njihov stručni istraživački projekat bio vezan za sam eksperiment. Bez njih bi održavanje eksperimenta bilo gotovo nemoguće. I u tom smislu veliku zahvalnost dugujemo i tehničkoj službi Instituta za biološka istraživanja zato što su uvek izlazili u susret potrebama eksperimenta i pomagali nam da nađemo najbolje moguće rešenje. I hvala upravi instituta na razumevanju i podršci svih ovih godina eksperimenta. I još jednom bih se zahvalila na prilici da učestvujemo u današnjem obeležavanju i srećan dan instituta.